Indonežanske vlasti saopštile su da broj žrtava smrtonosnog zemljotresa koji je juče pogodio ostrvo Sumatra nastavlja da raste. Strahuje se da bi broj stradalih mogao da premaši 1100. Indonežanske vlasti poslale su timove lekara i vojne avione na mesto nesreće i izdvojile 10 miliona dolara za hitnu pomoć. U gradu Padangu na ostrvu Sumatri zavladala je panika među prestravljenim stanovnicima koji su pokušavali da pronađu sklonište od zemljotresa jačine 7,6 stepeni po Richterovoj skali. Za manje od 24 sata drugi kraj ostrva pogodio je još jedan zemljotres, izazvavši paniku među lokalnim stanovništvom i turistima. Bio sam potušen kada sam osetio da se pomera pod bungalova. Istrčao sam i pridružio se ostalima koji su takođe izašli iz kuća, a onda smo osetili kako se peščano tle pomera u talasima. Indonežanske televizijske stanice prenose snimke razorenog područja i srušenih zgrada, kuća u plamenu i spasilačkih ekipa koje pokušavaju da pronađu preživele ispod ruševina. Do sada su izvukli nekoliko preživelih. Najveći broj smrtnih slučajeva prijavljen je u gradu Padangu, u kome živi 900.000 stanovnika. Vlasti navode da je najmanje 500 zgrada sravnjeno sa zemljom. Indonežanski predsednik Susilo Bambang Yudhoyono kaže da vlasti brzo reaguju na ovu katastrofu. Sastavljamo hitan akcioni plan, razgovarao sam sa ministrima za socijalna pitanja, odbranu i zdravstvo. To je od velike važnosti jer su nam potrebni lekari i medicinsko osoblje. Dva zemljotresa u Indoneziji usledilo su posle snažnog zemljotresa i cunamija koji su pogodili Samoa i američku Samoa, ostrvo u Južnom Pacifiku. Seizmolog Stuart Cipkin iz Američkog nacionalnog centra za zemljotrese kaže da nije iznenađen nizom potresa u tim regionima. Oblasti oko Samoe i obale Sumatre seizmološki su vrlo aktivne i imaju tendenciju da se grupišu, a to vrlo često rezultira jakim zemljotresima u kratkom vremenskom periodu. Indonežanske vlasti očekuju da broj žrtava i povređenih poraste u narednih nekoliko dana s obzirom na velika razaranja u mestima sa velikom populacijom. Vlasti takođe navode da je sadašnji prioritet spasiti što više života i dostaviti hitnu pomoć onima kojima je najpotrebnija.